Dragi potpisnici današnjeg istorijskog ugovora, danas se u Beogradu desila istorija. Ovaj trenutak čekamo duže od 51 godinu. 4. decembra 1970. godine prvi put je našem gradu obećan metro. Danas posebno treba da budemo zahvalni predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, bez čije podrške ovog projekta ne bi bilo. Grad Beograd ne bi mogao da finansira ovaj metro bez podrške Vlade Srbije. Zahvalan sam naravno svom prijatelju, gospodinu Malom, koji je još kao gradonačelnik Beograda počeo ovaj projekat. Potpisivanjem današnjeg ugovora sa kineskom kompanijom Power China formalno, zvanično počinjemo sa izgradnjom prve linije metroa u Beogradu. Metro koji predstavlja simbol uspeha, simbol jake, snažne Srbije. Dragi građani Srbije, 22. novembra ove godine u ponedeljak krećemo sa radovima i krećemo sa ostvarenjem tog sna. I ovo govori koliko je važan kontinuitet i koliko je važno da zajednički svi radimo ka istom cilju. A najvažniji cilj za Beograd je da dobije metro. To znači 223 km gradske železnice. To znači da će Beograd konačno postati jedna jedinstvena celina. Ovo je velika pobeda Beograda, ovo je velika pobeda za Beograđane. Beograd konačno ulazi u red evropskih i svetskih metropola koji imaju metro i ovo je dokaz kako mogu da se ostvare snovi koji traju 51 godinu. Siguran sam da ćemo svaki problem prevazići i da će se Beograđanke i Beograđani 1. januara ili već početkom 2028. godine voziti linijom metroa. Tako Beograd pobeđuje.